U opštini Lopare zadovoljni su ostvarenim rezultatima u prethodnom periodu. Značajan dio poslova završen je u oblasti infrastrukture i modernizacije puteva. Prema riječima načelnika ove opštine Rade Savića, asfaltirano je blizu 10 km na lokalnoj mreži puteva. Od oko 500 km puteva koji se nalaze u nadležnosti ove lokalne zajednice, do sada je završeno oko 200 km. Ipak, najveći pomak urađen je u oblasti privrede i zapošljavanja radnika. Posao je dobilo blizu 400 radnika, a skoro svi predratni subjekti su stavljeni u funkciju. Zahvaljujući dijaspori, pojavljuju se i novi investitori. Od tih privatnih fabrika ostala je ta dita koja još nije pokrenula proizvodnju. Nekoliko delegacija između naše dva razgovora je bilo, razmatraju mogućnost pokretanja proizvodnje u tom pogonu koji je tu u Loparama, u vlasništvu našeg sugrađanina i koji je spreman da ga pod povoljnim uslovima praktično proda, izda, stavi u funkciju. Samo je, znači, evo, borba da pronađemo nekog sa dobrim programom, a u međuvremenu se evo pojavila i pojavljuju se drugi za koje je taj objekat preveliki, recimo evo firma novoosnovana praktično 1. aprila živa Smart System, 5 ljudi zapošljava i svoje usluge praktično radi za izvoz, radi se o elektromaterijalu i o pripremanju, znači, tih elektroinstalacija po projektima objekata koji se grade negdje vani. To je naš čovjek, gospodin Novaković, iz dijaspore, rodom iz, znači, Lopara, koji je praktično za potrebe svojih firmi tamo organizovao proizvodnju ovdje. Izgradnja novog objekta Doma zdravlja u Loparama je u završnoj fazi. Predviđeno je da u objektu budu smješteni Centar za bazičnu rehabilitaciju i Centar za mentalno zdravlje. Zgrada u građevinskom smislu će biti za nekih možda 20 dana završena u potpunosti. Očekujemo da proces nabavke opreme ne potraje dugo i da ove godine sigurno tamo negdje do sredine ljeta obezbijedimo da to i profunkcioniše. Naravno, ne zavisi sve od nas, tu su potrebne odgovarajuće administrativne stvari da se odrade. Tu ćemo dobiti podršku opštine Ugljevik, odnosno Doma zdravlja Ugljevik u partnerstvu sa njima. Mislim da će to biti jedna veoma korisna prilika za naše građane koji imaju potrebe za fizikalnom terapijom. Za sada oni idu, znači, van Lopara da bi to rješavali, a ovdje, evo, od ove godine definitivno, sad tačan datum ne mogu reći, ali sigurno da će biti u ovoj godini. Također u toku je realizacija programa oporavka od poplava. Nedavno je izvršen tehnički prijem za 11 kuća, a planirano je još 29, čime će ukupno 100 stanovnika Lopara imati novi krov nad glavom. Savić ističe da ovaj projekat značajan za lokalno stanovništvo jer je šteta od klizišta procijenjena na oko 20 milijuna maraka, a preko 400 kuća oštećeno, od čega oko 100 u potpunosti.